U nedelju 22. oktobra navršit će se tačno 25 godina od otmice i ubistva 17 građana Srbije bošnjačke nacionalnosti kod mesta Sjeverin u opštini Priboj. Fond za humanitarno pravo i Sandžački odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda podsjećaju i ocenjuju da državni organi Srbije i nakon 25 godina ništa nisu preduzeli kako bi ispunili svoju moralnu i pravnu obavezu prema porodicama žrtava, kako u pogledu pronalaženja posmrtnih ostataka stradalih, tako i o pružanju pravičnog obeštećenja.